Evet. Welcome stream sa Good Gamesa. Ajde malo promenimo, malo. Malo igramo E4, D4, malo C4, malo... Hoćeš tu? Hoćeš tu? A nećeš! Kako beš ide? Kako beš ide, zaboravio sam! Kako beš ide, zaboravio sam, nisam radio 40 i neke, čekajte ljudi, polako je. Ljudi, ako se neko seća, baci bolede. De gdje ne, baš mi ne daš mira. Ko to? Ko je mira? Ko je mira? Čime se bavite mira? Pričaj mi malo mirije. Tu F4, skakaj Č4. A nećeš je. Čak i stani, moraš F4. Prijatelju, moraš F4 da odigraš. Ako ću ustaj mi ovdje, baciš u djubre, dobro? Deki, ovo su novi moderi, pavljaju tri mene, a da ih nema, et. Dobro, tere, gdje su sad novi moderatori? Opažavam te zvoje partije. Dođi mi Milanović, uuuu. I tebe ću da vodim na more. Gde si, Igore Milanoviću? Sunce li ti poljubim i tebe ću da vodim na more. Zašto te ne vodim na more? Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da sam malo propao ovde. Tu? Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga sintiramo? Čekaj, stani, polako je. Ko će, ko ovo leto? Doćemo da vidimo. Doćemo, gospođu, da vidimo ko radi, šta radi, kako radi, čime se bavi, tako da gledajte. Doćemo, gospođu, da vidimo sve. Evo, pazi šta ti deki kaže, to ćemo sve da vidimo, et. Kako se razumije neki pozitiv, razumije se ovo sve ne zvišti remijem. Kakav vreme, prijatelj, stavim tu lovci i batiš u kantu ovak svoj. Batiš u djubri, da je to. Tako je, prijatelju, i kako te Bog dao, tere, vozi dalje, et. Šta ćemo da vidimo? Sve ćemo da vidimo, prijatelju. Ko radi, šta radi, kako radi, zašto radi, čime se bavi, i tako dalje. Sve ćemo da vidimo ovo leto, samo da znate. Jao, dođe mi. Čekaj, prijatelju, stara, naravno, tu i stop, iza i ćuštim, gde četiri, pa da govorimo. Sve ćemo da vidimo ovo leto, ljudi, ko radi, šta radi, kako radi, zašto radi. Kakve vremena, pora se spremi. Prijatelju, kad ćuštim D4, zapalit ću tablu. Dobro, izviniš, ali ja sam se. Pa što si na kraj srsa, et? Što si na kraj srsa, et? Kakve vremi, e, sad polako, a pet, da mu uterim žvakicu jednu, jednu žvakicu, et. I kad mi napadneš, vrati se, njeno vrati. Razvuci pitu. Znači, kad odigram D4, ti predeš, dobro? Koliko ti falio za auto, et? Koji auto? Nisam još stavio prijatelju donaciju za auto, ali stavit ćemo za Mustanga, moramo da stavimo. D4 pojede i otvorimo zver, dobro? Znaš što ste radili prošlog leta? Ko je to rekao, zašto rekao? Čekaj, stani polako. A nema duže koliko... Čekaj, stani polako. Gospodjo, D4, gospodjo, pojede. Čekaj, D4, pojede. Na LD4, top D4, C3. Neću to patu, češće, neću to patu, et. Čekaj, stani polako, svinjetina ili jagnjetina, et. Koja je jagnjetina, koja je svinjetina? Prijatelju, kad odigram D4, ja mislim da ću ovako, čekaj, stani. Tester, jedna, znači, čekaj, stani, uzem veći zalet, et. Ja ću da duvam, ono, naravno, te ne znam, et. Dobro, e sad polako, prijatelju. Gomila.com, opet pratim D4, dobro? Koji je taj, ajmo da naći za jednu mesečnu platicu, et. Iju, D4. Znači, ovako, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. D4, pojedeš, pojedem. Pojedeš, pojedem. Čekaj, prijatelju, zapalit ću telo tamo, čekaj se. Desilje neće da vreće. Ima dušek u obreku. Čega? Ko je taj? Ko je taj? Čime se bavi taj? Ko je taj? Zašto to da radi? Kako to da radi? Čekaj, prijatelju, čekaj, prijatelju. Čekaj, prijatelju, stani, prijatelju. Uf, moram D4 da ćušku. Ne vredi, ovdje moram D4 da ćušku. Ne vredi, moram da otvorim dva lovca. Ćo ti, ko je rekao za dušek, sad će tebi dušek jed. Koji ti NFS najbolji, svakim svoje načine? Nima obliku hot doga, ko je dog, ko je dog, ko je dog, ko je dog? Ko je to kuće, eti? Ljudi, ko je to kuće, eti? Ljudi, možete da mi pričate malo kuće, tu čekaj, stani polako, ovo ću da zapalim tablo, vidi ovo. Sad imam i ovog ovdje da vratim, dobro? Čekaj, stani, dama D5. Čekaj, prijatelju, dama D5. Prijatelju, LD4, pojedeš, jel visi to negde mat? Jel i prijatelj, jel visi to negde mat? Čekaj, visiš tu, prijatelju, eti, na šak samo se pomerim. Ne, pa šta sam radio, eti? Šta sam, nemoj, pa da li me zezaš, brati? Pa da li me zezaš da sam izašao sa sajta, brati? Da li me zezaš da sam izašao sa sajta, brate, mili, da li me zezaš? Da li me zezaš da sam izašao sa sajta, brate, da li me zezaš, brati? Au, brate, slučajno sam izašao sa sajta, join the game, čekaj, stani, prijatelju. Ne, pa nemoj da sviraš, brate, nemoj da sviraš! Sad si našao da sviraš, brate. E, moj Dejane, brate, mili, pa da li me zezaš, brate? Au, brate, milije, brate, nevjerovatno, slučajno sam pretisao, odigram tu i tu, brate, i batiš u djubre, brate. Mladim se. E, moj djubre. Znači, pogledaj, pazići, čovjek, nema leba da jede, pazi ovo. Znači, to, figura, vratim tu i ovo, idi ovo, brate.
God Games. Uvijek je God Games. Kad izgubite, kad dobijete partiju, uvijek je God Games. God Games.